الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا، لينذر من كان حيا ويحق القول على القوم الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا مما يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikak osim kao muslimani. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَقُولُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i neka svaki čovjek pogleda šta je pripremio za sutra, istinu rekao uzvišeni Allah. Sva hvala pripada Allahu uzvišenom, neka mu je neizmjerna hvala svim blagodatima koje podari ljudskom rodu. Koga Allah uputi na pravi put, nikoga ne može odvesti u zabludu, koga Allah ostavi u zabludi, nikomu ne može ukazati na pravi put. Neka mu je neizmjerna hvala što poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da izbavi čovječanstvo iz tmine na pravi put, iz tmine na svjetlo. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika. U današnjoj hutbi ćemo govoriti o sedam stvari, odnosno sedam svojstava koja, ako ih budemo posjedovali kod sebe, sigurno će Allah biti zadovoljan sa nama i sigurno će vam Allah uzvišeni dati opskrbu i nafaku odakle se čovjek i ne nada. Prvo ovo svojstvo jeste, braćo, učenje Kur'ana. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: kuća u kojoj se uči Kur'an, Allah daje rahatluk u takvoj kući, njenim članovima daje širokogrudnost, meleki dolaze, a šeitani odlaze. Kuća u kojoj se ne uči Kur'an je kuća u kojoj Allah daje tjeskobu, njeni članovi su u tjeskobi, meleki odlaze, a dolaze šeitani. I takva kuća, braćo, u takvoj kući nema rahatluka, nema beričeta, nema samilosti među članovima te kuće. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Kur'an je bogatstvo i sa Kur'anom nestaje siromaštvo. Dakle, odlazi siromaštvo. Jednog dana je, kaže, neki čovjek došao siromašan kod halife Omera, pa mu je Omer radijallahu anhu rekao: o čovječe, zašto non stop se obraćaš ljudima? Zar nije Allah iznad ljudi? Pa je ovaj čovjek se posvetio ibadetu, vratio se Allahu. Nakon nekog vremena Omer radijallahu anhu zatiče istoga čovjeka u izobilju, pa ga je pitao: o čovječe, znam te, šta je sa tobom, šta se desilo? Pa je on odgovorio kuranskim ajetom u kome Allah kaže: wa fis samaa'i rizqukum, na nebesima je vaša opskrba. To jest, ako se vratite Allahu i ako se obraćate Allahu, Allah je taj koji će vam iz svog obilja dati odakle se čovjek i ne nada. Nafak odakle se i ne nada jeste non stop druženje sa Kur'anom. Druga stvar
jeste donošenje salavata na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: mnogo zikra, non stop ako zikriš, dakle mnogo zikra i salavata. Kod bismo govorili, braće, o vrijednosti donošenja salavata na poslanika. Ovaj primjer gdje onaj čovjek na tebe, pa mu je Allah poslanik rekao možeš, a možeš da povećaš. Ako bude, pa on dalje nastavlja, o Allahu poslaniče, ako trećinu svoje dove posvetim donošenju salavata, kaže poslanik, možeš da povećaš. O Allahu poslaniče, ako polovinu svoje dove posvetim salavatu, pa mu poslanik isto rekao na kraju, o Allahu poslaniče, ako cijelu svoju dovu posvetim samo donošenju salavata na tebe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada rekao, kaže, Allah će ti ispuniti sve tvoje potrebe. Otkloniti će ti zabrinutost. Treća stvar, braćo, pomoću koje čovjek zadobija nafaku od Allaha, odakle se ne nada, jeste, kako Allah, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, često se prisjećajte hadimu lezat. To jest, često se prisjećajte one koja uništava slast, to jest smrt. Često se prisjećajte one koja uništava slast i kod čovjeka. Čovjek, braćo, kada se prisjeti smrti, cijeli dunjaluk i sve što vidimo na dunjaluku, tada postaje bezvrijedno i ništavno. To mi ne znamo dok čovjek ne bude pred smrt. I kada priđeš onome koji je na samrti, pitaš ga o dunjaluku, šta će ti reći? Ništa. Bezvrijedno, ništavno, u njegovim očima. Tada, braćo, dunjaluk ne znači ništa. Ma šta čovjek da ima, tada to sve postaje ništavno, sve postaje bezvrijedno. Kaže, dakle, čovjek kada se prisjeti smrti, braćo, postaje zadovoljan i u njegovim očima, i ono malo imetka što ima, dovoljno mu je. Kako kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ko osvane u svojoj postelji siguran, zdrav, zdravoga tijela, i Allah mu da hrane koliko ima za taj dan, kao da mu je da cijeli dunjaluk. Dakle, čovjek na ovaj način sebe, svoje prohvaljan i postaje imućan. Sljedeća stvar, braćo, jeste rano ustajanje. Kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Mu kaže burike li ummeti fi bukurihim. Beriče je dat mojeme umetu u rano ustajanje." Dakle, Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u mnogobrojnim hadisima nam govori o važnosti ovih jutarnjih časova. Da je to period kada Allah uzvišeni dijeli nafaku, da je to period kada čovjek treba da se pokrene. Vidjećete da u njihovim gradovima poslije 9 sati skoro da i nema naroda, uveče skoro da i nema naroda po ulicama ili po kafeterije ili drugih objekata. Allah alejhi ve sellem kaže, onom zaštitom do jecije, onaj ko klanja jeciju u džematu, on je pod Allahovom zaštitom sve do sada. Njihovim svjedočenjima, naučna djela su napisali u tim jutarnjim časovima, kaže, od 4 pa do 8 sati, do 8 sati ujutru. Sljedeća stvar, braćo, koja čovjeku donosi nafaku, dakle se i ne nada i Allah biva zadovoljan sa takvim, jeste udjerivanje. Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Anfik unfik alejk." Podijeli pa će tebi Allah dati. Da režimo se, braćo, kaže stablo čiji su plodovi na dunjaluku i vode ga ka džennetu. Škrtost je stablo čiji su plodovi na dunjaluku, a vode ga ka džennetu. Dakle, da režimost vodi ka džennetu, škrtost vodi ka džennetu. Znamo dobro predaju koju je Allah poslanik kaže, svako jutro dva meleka mole Allaha. Jedan kaže, gospodar moj, gospodar naš, povećaj imetak onima koji vjeruju,
drugi kaže, gospodaru naš, uništi imetak oni koji su škrti, koji škrtare. Sljedeća stvar, pomoću koje čovjek zadobija nafaku, dakle se imena da jeste, braćo, lijepo ponašanje. Edep, ahlak, to je nešto što čovjeku donosi nafaku. Može neko da se pita kako to? Evo kako. Ako si lijepog ahlaka, ako si iskren, ako ispunjavaš datu riječ, zasigurno, pa si trgovac, zasigurno su to osobine gdje će ljudi voljeti sa tobom da se susreću i da trguju, da posluju sa tobom, zato što si ahlakli, zato što posjeduješ ta edep, pozitivna svojstva poput iskrenosti, ispunjavanja obaveza. Ako si poverljiv, sigurno ljudi će sa tobom željeti da sklapaju poslovne ugovore i na taj način Allah ti sigurno će ti Allah povećati nafaku. Također, u blagosti, dakle čovjek koji je blag, u tome također je nafaka. I zadnja stvar, pomoću koje čovjek sigurno će mu Allah dati nafaku odakle se i ne nada. I Allah će s takvim biti zadovoljan, jeste čovjek mladić koji se oženi da bi sačuvao svoju čast, da bi sačuvao sebe od nemorala. Mladić koji se oženi, jako je siromašan, Allah je obećao da će mu sigurno povećati imetak. Kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sve dok brakom budeš tražio čednost, Allah će ti dati nafaku, povećat će ti nafaku. Zatim kaže Allah poslanik, tražite nafaku u braku. Jednog dana jedan mladić došao kod poslanika, žalio mu se na siromaštvo. Kaže, o Allah poslaniče, kaže, ja sam doista siromašan, šta da radi? Šta mu je rekao poslanik? Kaže, oženi se, Allah je obećao sigurno onima i je, kako Allah u Kur'anu kaže, i je kunu fukara e yughnihim Allahu min fadli. Ako budu siromašni, kaže Allah, Allah će im sigurno iz svojega obilja dati. Dakle, opskrbit će ih. Zatim, kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ženite se jer i vaše žene imaju nafaku. Kao što ti imaš nafaku i tvoja žena ima svoj dio nafake od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pravo muslimana kod Allaha, hak muslimana kod Allaha jeste da ako se čovjek oženi da bi sačuvao svoju čednost, da bi sačuvao svoj moral, njegovo pravo kod Allaha jeste da Allah će mu podariti nafaku. Trojica, kaže, imaju pravo, hak kod Allaha. I to onaj ko se bori na Allahovom putu, onaj ko se oženi da bi se čuvao svoju čednost i osoba koja se zaduži s ciljem da vrati taj dug. Ove tri osobe Allah sigurno će pomoći i da će odakle se i ne nade. Molim Allah da nas uputi na pravi put, molim njega uzvišno da očisti naše srce, molim da uzvišno da nas uvede u džennet u društvu poslanika, šehida, dobrih Allahovih robova. Wa hasna ulaika rafika dinu wa yahdi bi to društvo ila nas bi kelamu ibn ilam. كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تعالى وتبارك في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام.